Nova kompanija će na tržištu plasirati lekove koji pokrivaju oblast kardiologije, smanjenja triglicerida, lekova za centralni nervni sistem, kao i u oblasti dermatologije. U okviru ovog pogona zaposleno je ukupno 95 novih radnika. Pa evo, ja želim da istaknem da je ovo 107. pogon visoke tehnologije na kojoj na teritoriji pokrajine počinje svoju proizvodnju uz sufinansiranje pokrajinske vlade, koja je izdvojila 2 milijarde i 200 miliona, privatni sektor negde preko 8 milijardi za ovih 107 novih pogona visokih tehnologija i obezbeđeno je u ovom trenutku 25.437 radnih mesta koji su u ovom trenutku u aktivnoj proizvodnji. Koristim priliku evo da istaknem da smo mi 4 pogona na području opštine Vršca već su finansirali sa 180 miliona i 291 novo radno mesto. Preko Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj i programa novih tehnologija, vlada Vojvodine za ovu fabriku izdvojila je 40 miliona dinara. Njen značaj se ogleda i u tome što će proizvoditi lekove koji će biti jeftiniji nego što su lekovi koji se danas nalaze na tržištu i u tome što će sprečiti nestašicu lekova u čitavom nizu oblasti, ja znamo koliko nas je mučila nestašica lekova u prethodnim mesecima. Ova kompanija pokazuje da imamo i te kako i kod nas domaćeg znanja, dovoljno pameti, dovoljno da napravimo fabriku koja je visoko sofisticirana, da napravimo fabriku koja ima ambiciju da već od sledeće godine izvozi svoje proizvode i da na taj način poboljšava spoljno-trgovinski bilans ove zemlje. Pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj podsjetio je da je pokrajinska vlada rebalansom budžeta izdvojila još 1 milion evra kao podsticaj razvoju visokih tehnologija i pozvao privatne investitore da se sa svojim projektima jave na otvoren konkurs.